U poslednje vreme pacijenti se uglavnom javljaju, to su hronični srčani sa povišenim krvnim pritiskom i asmatičari. Ove nagle promene vremena sa povećanom vlažnošću izazivaju tegobe kod asmatičara i hroničnih obstruktivnih pacijenata, tako da su to oni pacijenti koji se najčešće javljaju. Šta njima savjetujete i generalno svima za ovaj period godine? Pa njima pre svega pridržavanje uzimanje sopstvene terapije, a pored toga po potrebi i doziranje u zavisnosti od simptoma i uzimanje vanredne terapije. Ako ne mogu sami to da doziraju, mi smo tu na telefon 194, ne mora svaka tegoba da predstavlja potrebu za dolazak u hitnu pomoć ili odlazak lekara hitne pomoći do pacijenata. Tu smo da i savetima damo pacijentima podršku.